Petak 6. septembra u organizaciji koordinacije boračkih organizacija i Saveza Federacije Bosne i Hercegovine i Saveza ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona organizovana je posjeta Memorijalnom centru Potočarima. Posjeti su prisustvovali predstavnici brojnih boračkih udruženja iz cijele Bosne i Hercegovine kao i brojne delegacije. Posjeta je započela polaganjem cvijeća i učenjem Fatihe nevino stradalim Bošnjacima. Održan je prigodan program, a u nastavku poslušajte kratka obraćanja federalnih i kantonalnih ministara, potpredsjednika manjeg BH entiteta, potpredsjednika Skupštine opštine Srebrenica i predsjednika Saveza ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona. Majke, članovi koordinacije boračkih udruženja, poštovani potpredsjedniče manjeg BH entiteta, gospodine Savkiću, uvaženi ministri Federacije Bosne i Hercegovine, Vladi Tuzlanskog kantona, Vladi kantona Sarajevo, koristim priliku u imenu Majčana da vas sve poselamim i pozdravim, da vam se zahvalim što ste danas došli u ovolikom broju. Posebno se želim zahvaliti koordinaciji boračkog udruženja Štovala, Vladi Srednjobosanskog kantona, resornom ministru koji je sa donacijom od 3000 maraka vrijednosti u školskom priboru ušao u općinu Bratnac, odnosno u škole koje smo mu mi odredili i podijelio onoj najmlađoj populaciji ono što je najpotrebnije u ovom vremenskom periodu, to jeste da svoj put nastavi nekim drugim putem, a ne onim kojim smo mi imali 90. godina. Hvala resornom ministru Sarajevskog kantona, koji je isto po instrukcijama Saveza ratnih vojnih invalida Bosne i Hercegovine i porodica Šegida upućen u Cersku, gdje je svoj djeci uručio donaciju neke, ajde kažemo, približno takve vrijednosti. Hvala Tuzlanskom kantonu, koja je u 5 škola, pored ove dvije škole, u 5 škola u vrijednosti od 6000 maraka ušla sa donacijom danas u najmlađu tu populaciju, to jeste našu djecu. Ono što ja danas ovdje osjećam na ovom svijetom bosanskom klubu, u ovoj dolini Bjelinišana, jeste jedno ogromno poštovanje i posebno prijete prema narodu godine, prema župama genocida, ali na preživljenju pripadnici 28. divizije drugog korpusa Unije Republike Bosne i Hercegovine. Srebrenica je naša najveća nikad zarasla rana i ona nam svjedoči o jednom neobjašnjivom iskonskom ljudskom zlu koje je u vidu genocida, projekta genocida oduzelo na našu djecu, naše braće, sestre, roditelje, poznanike, prijatelje, komšije. Sad ću reći na ovom području upravo ovo, da je Vlada Tuzlanskog kantona u prethodnom periodu izdvojila više sredstava za povratak na ovom području više nego cijela Republika Srpska. I nećemo ustati. I dalje sam stanovništvo da pomažemo ovo područje i činit ćemo sve što je u našoj moći da pomognemo i povratnike, održi povratak, kako materijalno, tako i moralno. I Vlada Tuzlanskog kantona u svom budućem radu zaista razvijet će posebno mjesto u svom radu za Podvinje, za Srebrenicu, za Bratišnicu. A mislim da naša podrška treba biti znatno veća ukoliko želimo da rezultati genocida ne budu tako vidjeti. Ovdje ljudi žive u različitim uslovima. Neki koji su uspješni prirodnici, možda ne bi bilo drugim mjestima tako uspješni. Ali većina naših naroda koji živi na području Federacije Republika Srpska živi daleko lošim uslovima nego što živi naš narod na području Federacije. Obaveza nas koji smo u izvršnoj vlasti jeste da budemo pomoći tom našem narodu. Mi smo, nažalost, poslednjih godina više novca uložili u izgradnju fontana u područjima gradova u Federaciji nego što smo uložili u povratak. Simbolična su sredstva koja izdvajaju kantoni i općine za proces podrške povratka. Sistemska prava koja smo izgubili izmjenom izbornog zakona nikada u adekvatnoj mjeri nisu vraćene. Ja zbog toga apelujem na sve one koji mogu utjecati na odluke kantonalnih vlasti da utiču u tom pravcu.
da se to stanje popravi i da se ovi građani koji se vrate počinu tijeti Republika Srpska tretiraju isto kao i svaki građani federacije. Nešto smo slično uradili u zdravstvenom osiguranju i to daje određene rezultate, potrebno je to uraditi i u drugim segmentima života kako bi se ovdje obnovio život. A život, hvala Bogu, ima. Slušali smo uvjeracima koliko je novi, koliko je Vačića upisani. Prvi razred, Srebrenica, također dobra situacija, širom kreta i samo treba pružiti odgovarajuću podršku. Dakle, mi smo u Federalnom ministarstvu za pitanje boraca promijenili sve naše akte. Dakle, svi borci, bez obzira gdje žive na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine, mogu podnijeti potpuno isto, na isti način, zahtjeve kao, dakle, bez obzira da li živi u Srebrenici ili u Tuzli mojoj. Dakle, ovaj zakon o demobilisanim borcima i svi drugi zakoni, podzakonski akti sa federalnom nivoa su promijenjeni i na neki način smo ispravili jednu od nepravdi iz prethodnog perioda. Pozivamo naravno da svi zajedno radimo na tome da ispravimo i druge nepravde, da branioci Bosne i Hercegovine imaju, dakle, mogućnost da su dovoljna dva uslova, da je bio branilac Bosne i Hercegovine i da je građanin Bosne i Hercegovine. Na tome smo mi radili, na tome ćemo nastaviti raditi zajedno sa koordinacijom predstavnicima boraca u cilju da, dakle, prije svega vodimo računa o najzaslužnijim kategorijama građana Bosne i Hercegovine, to su boračke kategorije koje su omogućile slobodu, a naravno i da prenesemo ovu istinu o odbrani Bosne i Hercegovine. Ona je danas izuzetno napadnuta i pokušavaju da iskrive dešavanje od 92. do 95. Mi uvijek ponavljamo, na našu domovinu je izvršena agresija, a njeni najbolji patrioti su stali u odbranu i odbranili državu Bosne i Hercegovine. Svake godine kada dolazite ovdje, vi koji dolazite redovno, vidite da postoji napredak, vidite da ima života. Naravno, tu treba iskazati poštovanje federalnom ministarstvu za izbjegla raseljena lica koje ulaže puno sredstava u ovo područje i to je vjerovatno zato što je ministar Ranić našeg područja. Treba iskazati zahvalnosti federalnom ministarstvu za boračka pitanja, ali svim organizacijama boračkim koje su radile na donošenju propisa zajedno sa ministrom, da konačno populacija boračka koja je se vratila na ovaj prostor, na svoja ognjišta, bude jednako tretirana kako je to i boračka populacija naša na prostoru federacije. Kam puste sreće da je to tako bilo 2000. godine. Danas bi stanje bilo puno drugačije. Ali evo, vrijeme nas je natjeralo, ljudi su nas natjerali da se promijene propisi, da se nepravda ispravi. Ono što vas želim sve zajedno pozvati, da radimo više na jačanju naše domovine, na jačanju naše jedinstva, jačanju naše zajedništva. Ovo je Bosna i Hercegovina kao i Sarajevo i Tuzla i svako drugo mjesto. Rekao sam da svake godine vidite neki napredak, ali ne vidite fabrike. Vidimo mi nove kuće, nove puteve, nove plastenike, nove zgrade. Ne vidimo fabrike. Bošnjaci u ovom dijelu Bosne i Hercegovine, oni koji je, nažalost, a ja bih rekao, jedini ovdje voli, neće ostati i opstati ako ne budu imali radna mjesta i ako ne bude fabrika ovdje. Hajde da se svi zajedno angažiramo, da svako pozove nekog privrednika da dođe ovdje da nešto napravi, da zaposli 5 ljudi. Vjerujem da će mu institucije pomoći, vjerujem da će imati podršku, neće imati problema. Mi ćemo mu pomoći da nema sistemskih problema, ali moramo ove ljude zapošljavati. Ovdje je bilo smisla prije 10 godina napraviti fabriku za 500 radnika. Danas ima smisla za 200 radnika. Za 5 godina neće biti smisla napraviti ni za 50 ako ne budemo djelovali sad i odmah.
Ovo govorim i sebi i vama, da shvatimo da bez radnog mjesta, bez obzira na sve što čovjek posjedi ovdje, neće biti života. Vlast u ovom entitetu ne dozvoljava radna mjesta Bošnjacima da bi otišli nakon što su se vratili. Ne dozvoljavaju obrazovanje kako bi otišli nakon što su se vratili. Hajmo da se izborimo i protiv ove nepravde kao što smo se izborili i protiv svih drugih. Na kraju programa historijski čas održao je kustos muzeja u Potičarima Hasan Hasanović. Bošnjaci su pružali otpor u Goraždu, Žepi, Ceskoj, Konjeviš, Podni, Srebrenica. I formirali su se tri i te takozvane enklave. Kada se više nije moglo pružati otpor, a gde su Savjet bezbjednosti Ujedinjenih naroda donosi rezolucije i proglašava ova tri mjesta zaštićenim zonama UN-a. Srebrenica je proglašena zaštićenom zonom Ujedinjenih naroda 16. aprila 1993. godine. Ovi koji su zarobljeni, 7000, odvedeni su na stratišta koji su Bratunac, na Nova Kasaba stadion i odvedeni nas 6 glavnih stratišta za 4 dana od 13. do 16. jula 1995. godine Vojska Republike Srpske i policija ubili su više od 8500 muškaraca i dječaka. Sistematski, planski, imali su posebne jedinice za ubijanje i streljačke vodove, zakupali masovne grobnice primarnog karaktera i kada kasnije su znali da će svijet to istraživati, od augusta do septembra 1995. kopaju nove grobnice, sekundarne grobnice, prekopavajući primarne i kosti primještaju sekundarne. A kasnije smo nalazili kosti od jednog čovjeka u 7 različitih masovnih grobnica. Svi znate kasnije da prva dženaza je ovdje se desila u martu 2003. godine, 3 dženaze taj te godine i od 2004. pa do danas samo jednom godišnje dženaze na dan 11. juli, na međunarodni dan sjećanja na genocid u Srebrenici. Mi još tragamo za više od 1000 žrtava u masovnim grobnicama sekundarnog karaktera, koje treba da se pronađu, da se identificiraju, ukopaju ovdje. I ovaj memorijalni centar posjećuju posjetioci širom svijeta, čak i iz Australije. Mi godišnje imamo oko 3000 posjetilaca samo iz Australije, Australijanaca širom svijeta, tako da svake godine ovaj memorijalni centar dobiva na svom internacionalnom karakteru, važnosti. Bitno je da što više škola dolazi ovdje, bitno je naravno da mi izgradimo ovaj memorijalni centar, da ovo je naše ugledalo, kako god dolazi ovdje, treba da sa najboljom mogućom porukom ode iz Potočara i na nama je velika odgovornost kako ćemo svoju buduću generaciju educirati, kako ćemo održavati tu kulturu sjećanja. Apsolutno, ovaj memorijalni centar je garant da se genocid više ne smije nikada ponoviti nama Bošnjacima. Nakon programa prisutni su klanjali džumu namaz pod musalom u Potočarima, nakon čega su uputili obilazak Srebrenci. Organizovan je prijem delegacija boračkih udruženja i zvanica kod potpredsjednika manjeg B entiteta Ramiza Salkića zajedno sa rukovodstvima opština Bratunac i Srebrenica, čime je ova posjeta i završena.